Pogledajmo našu sljedeću temu. I ove godine proglašenje dobitnika Nobelove nagrade za mir je izazvalo čuđenje zato što se u ulozi laureata našla Evropska unija, nagrađena za dugotrajni proces izgradnje mira u Evropi i za uspjeh u pomirenju nacije nakon Drugog svjetskog rata. Kontroverzu je izazvala činjenica da Evropska unija prolazi kroz duboku krizu i da je njena budućnost pod znakom pitanja. No ovo nije prvi put da javnost sliže ramenima pred odlukama o dodjeli ove prestižne nagrade. 2009. godine je osvojio Barack Obama nakon samo 12 dana u ovalnom kabinetu i to ne zbog uspjeha, već zbog napora da unapredi međunarodnu diplomatiju i saradnju među narodima. 1994. godine ona je dodijeljena Jaseru Arafatu, iako ga mnogi smatraju teroristom i promoterom nasilja, a 1945. godine Kordelu Halu za značajnu ulogu u osnivanju Ujedinjenih nacija, iako je tokom Drugog svjetskog rata imao presudan uticaj u odbijenju broda koji je u Ameriku prevozio 950 jevrejskih izbjeglica, a koje su nakon toga vraćene u Evropu i velikim dijelom stradale u koncentracionim logorima. Kao i mnogo puta do sad, dodjela Nobelove nagrade izaziva čuđenje i iznenađenje, sve više liči na neki zabavni program. Puno je kandidata, željno se iščekuje dodjela nagrada, favoriti budu najčešće ne dobiju nagradu, a pobjednici budu kritikovani. Definitivno da se slažem sa mišljenjem da je dodijeljeno u jednom trenutku kada se Evropska unija suočava sa nekim političkim i ekonomskim izazovima, bez obzira što je navodno komitet rekao da to nema nikakve veze sa ekonomskom krizom. Apsurdno je da je dodijeljena za mir jer znamo da su zemlje koje su članice Evropske unije učestvovale u ratnim operacijama i na Balkanu, i u Afganistanu, i u Iranu. Evo sad ministri spoljnih poslova zasjedaju oko planiranja vojne intervencije u Maliju, ministri financija uvode sankcije, Siriji i Iraku, tako da... Oni to zovu rat za mir. Pa, ajde da ne... Ali evo tema za razmišljanje. Savjet Evrope je institucija koja je trenutno u velikoj krizi i koja u velikoj mjeri zavisi od finansiranja Evropske unije. Ko je trenutno na čelu Savjeta Evrope? Jagland. Ko je predsjednik Nobelovog komiteta za dodjelu nagrade? Jagland. Znači, dodjeluje se nagrada Evropskoj uniji i to je isto nešto što mnogo ko ne pominje, a samo je dovoljno pogledati imena i sabrati 2+2. Da li to može... U pitanju je sigurno neka, mnogo da kažem, viša politika nego što mi možemo da razumijemo. Sigurno, znači, u pitanju su vjerojatno nekakve dugoročne političke igre ili političke trgovine. Ja ne mislim da dodjela Nobelove nagrade za mir Evropskoj uniji može spasiti Evropsku uniju ili joj pomoći da prevaziđe krizu. Mislim, prosto zato što stvarno to ne vidim kako oni mogu da iskoriste, u koje svrhe. Nisu razmišljali o ljudima iz zemalja gdje su vršene te vojne intervencije, kako će oni gledati na sve to. Zašto baš sad? Upravo je to i glavno pitanje, jer Evropska unija u suštini je nastala da bi se Evropa ujedinila, da bi se spriječio novi nalet nekog svjetskog rata kao što je bio Drugi svjetski rat. Ona je nastava na temelju toga, ali sada kada više ta prijetnja nije toliko stvarna i nije nešto što stvarno osjećamo na svojoj koži, oko čega se ona uopšte sada okuplja? Pa ja stvarno jesam zagovornik Evropske unije, jer smatram da bez nje onako svaka zemlja individualno da bi možda ponovo došli u neke probleme. Evropska unija jeste, kao što si Maša rekla, tu se slažem s tobom da su imali različite vojne operacije, ali isto tako, ovo bar iz civilnog sektora što ja mogu da vidim i u čemu ja učestvujem jeste da mnogo ulažu u baš tu izgradnju mira, u pomirenju pogotovo, u bilo kojim dijelovima koje su postkonfliktne zemlje, kao što smo mi postkonfliktna zemlja, ulažu dosta toga da se izbrišu granice, da se, pogotovo mladi, da se tu bar ta razmena desi, da se radi sa mladima baš na tome, tako da u suštini da ne prenosimo ono naše nasleđe i one naše tegobe koje smo mi imali na mlade ljudi, da se ne idu u tom smeru. Tako da jesam zagovornik Evropske unije i mislim da ima mnogo toga da nam ponudi i mislim da smo mnogo jači nego da smo samostalno. Zašto baš sada jeste da im je teško sad kao nagrada, kao što je Maša rekla, ništa im posebno sad neće pomoći da se izvuku iz sve te krize, a ukoliko ne
bude više postojalo, onda vjerujem da ćemo biti u ogromnom problemu, zato što sad koliko toliko nas drže onako sa tim nekim restrikcijama, a ovako ako bi nas pustili, onda vjerujem da bi individualne želje, potrebe, prohtevi svakih zemalja otišli u potpuno drugom smeru. Pa kad je sama Crna Gora u pitanju, to je jedino pitanje oko koje se slaže i pozicija i opozicija, a to je da žele u Evropsku uniju. Tako da vjerovatno je prepoznato. Jeste, ali mislim da čelnik iz zemalja Evropske unije ne može, da kažem, pomiriti ili ujediniti ova nagrada, zato što znamo da iz određenih zemalja bilo negativnih komentara na dodjelu nagrada. Što se tiče ovih sredstava koje oni ulažu, kad ti govoriš o privatnom sektoru, mislim, sad se opet vraćamo na priču da sve je novac. Znači, oni ga ulažu ovdje, ali ti dobro znaš kroz svoj posao da opet taj novac se na neki način njima vraća kroz njihove eksperte, kroz njihove institucije koje rade za nas i tako to. Znači, a tek ćemo da ih vratimo kad uđemo u Evropsku uniju. Oni nas u stvari samo pripremaju da budemo, da kažem, neka vrsta njihovog, ne servisa, ali mi smo njima projekat. Definitivno, od kojeg mi, slažem se, treba da izvučemo određenu korist i da izvučemo maksimum, da se primaknemo tim nekim evropskim standardima. Ali nije to da oni baš samo rade iz dobre volje i zato što nas mnogo vole. Ali da, ako hoće da uđemo, on isto hoće da uđe neko ko je siguran i ko je spreman i gdje možemo da diskutujemo. Možemo da diskutujemo od momenta kad su primili Bugarsku i Rumuniju. Gdje oni ne bi, dobro, po mom, ono kako ja to vidim, gdje ne bi da rizikuju da se neki konflikti dese ili bilo što slično. Zato sad rade toliko da se pomirenje što više desi, da ne bi bilo nekih konflikata tu. Ja se ne slažem s tobom, zato što mislim da, pokazali su to već u prethodnom proširenju sa Bugarskom i sa Rumunijom. Mađarska još uvijek nije spremna da prihvati euro kao zvaničnu valutu. I opet ću ponoviti, vjerovatno se radi o nekoj mnogo višoj politici nego što mi, obični laici, možemo da razumijemo. Vjerojatno postoje neki dugoročni ciljevi, nisu razmišljali što će biti za 3 godine, nego vjerojatno razmišljaju što će biti za 20 godina. Tako da, definitivno je značajno da u regionu bude mir. To je neminovno, ali nisu baš samo oni ti koji ga mogu održati. Dosta zavisi i od nas samih. Apsolutno. Apsolutno.